Na licu mesta zatečen je zet preminulog čovjeka koji jutros skrenuo da traži tasta jer se nije vratio kući čim ga je o tome jutros obavestila tašta. Miloš K. 74 preminuo je sinoć na Adi Ciganli usled srčanog udara, a ekipa hitne pomoći jutros oko 10 časova konstatovala je njegovu smrt. Na licu mesta zatečen je zet preminulog čovjeka koji jutros skrenuo da traži tasta jer se nije vratio kući čim ga je o tome jutros obavestila tašta. Zet jutros oko 9 sati samo inicijativno krenuo da traži Miloša i prvo se uputio na Adu gdje je i zatekao policiju kod prekrivenog tela njegovog tasta. Javio je porodici nemilu vest i pozvao pogrebnu službu da odnesu telo. Prema nezvaničnim saznanjima, navodno je Miloš bio veliki zaljubljenik u Adu i da se svakodnevno opuštao na obali ovog veštačkog jezera. Nije bio nudista iako je preminuo na delu na kojem je nudistička plaža. Također, navodno je preminuli bio srčani bolesnik čitavu deceniju, a koristio pumpicu da potpomogne disanje. Inače je bio izuzetno vrijedan čovjek koji je posle penzionisanja privatno izrađivao stolariju.